Predstavnici turističkih organizacija Herceg Novog, Budve, Ucinja i Bara predstavili su danas građanima Bijeljine svoju ponudu za ovogodišnje letovanje na Crnogorskom primorju, gde su, kako kažu, dobrodošli svi prijatelji iz zemalja regiona. Savjetnik direktora Nacionalne turističke organizacije Crne Gore, Amel Dedić, rekao je da je ponuda Crne Gore dobro poznata turistima iz Republike Srpske i BiH. Također, nakon dvije godine u Crnoj Gori ukinute su COVID potvrde, te je ove godine ponuda smještaja unaprijeđena. Od one u predsezoni, u toku, pa sve do kraja. Kada su pitanje smještajni kapaciteti, dakle oni u predsezoni se mogu naći već od 11 eura u Rožajama, od 15 eura u Kolašinu i na Žabljaku, do 30 eura u Budvi. Kada je u pitanju glavna sezona, dakle toku ljeta možete naći smještaj od 18 eura u Baru, od 50 u Budvi, odnosno od 50 u Herceg Novom i u Budvi od 60 eura. Pored bogate ponude hotelskog smještaja, svakako tu i privatni smještaj koji se može naći na primoru već od 7 eura po osobi, a na sjeveru već od 10 eura, zavisnosti naravno od destinacije, od kategorije smještaja, a porodični apartman možete naći i do 30 eura. U Budvi, koja je metropola crnogorskog turizma, ali i Herceg Novom, svake godine najbrojniji gosti su iz Republike Srpske, BiH i Srbije. Čuli smo da je Budva vama jedna od omiljenih i najomiljenijih destinacija, tako da smo ovaj put došli direktno u lice da pozovemo ljude, da kažemo da ćemo vas dočekati kako treba, da smo spremni za sezonu. Pa ja bih voljela da najavim jedan dva najznačajnija muzička festivala koja će se održati ovog ljeta. To je Naše more, naše skale, koje će biti krajem juna u saradnji sa Adrion TV. Znači će se stupiti regionalne zvijezde i mladi nade će imati šansu da se predstave na tom festivalu. Drugi najznačajniji muzički festival imamo Hype od 19. do 21. augusta. Biće dnevne žurke da upoznate zvuke DJ-eva, ali nastupit će regionalne zvijezde kao što su Džiboni, Husi, Urban, Bajage Instruktori i mnogi drugi. Iz turističke organizacije Bijeljine i gradske uprave kažu da je ovo prilika i za promociju turističkih potencijala Bijeljine. Bijeljina ima svoj turistički potencijal koji se odvija u nekoliko različitih grana. To je prije svega banjski, onda turizam, gastroponude, manifestacioni, vjerski, sve više se razvija i ruralni turizam. U poslednje vrijeme sve više imamo toga što možemo ponuditi svima njima koji dođu u Bijeljinu. To je prevashodno topla riječ, gostoprimstvo i naravno srdačnost u srbijanskom kraju. U okviru promocije koja je održana na gradskom trgu u Bijeljini, mališani iz vrtića Nodi su pripremili kostime sa morskim motivima, te se uz posjetioce aktivno družili sa gostima iz Crne Gore.